da je zapravo u istoj kući pod istim uslovima, ali samo sa različitom direktorom bile su dvije različite pozicije. Jedan put se moglo, drugi put se nije moglo. Što hoće da kaže da je ponekad uloga ličnosti i u novinarskoj istoriji jako značajna. Dakle, moguće je biti plaćen od nekog i raditi profesionalno ako pratiš osnovna novinarska pravila. Dakle, dva izvora, provjera svih činjenica i tako dalje i tako dalje. Ali to je uvijek ljepše reći u teoriji nego doživjeti u praksi, jer postoje mnoge drugi razlozi od ljudi, od uticaja i tako dalje, koji mogu da utiču da u jednom istom sistemu se postignu dva različita rezultata. Ali u principu je moguće. To govore recimo američki mediji koji se na početku kampanje uvijek opredijeli za jednog od kandidata, ali nikad neće objaviti laž, nikad neće manipulirati sa informacijama i nikad neće odstupiti od onih ključnih novinarskih pravila.